الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم سلم تسليما كثيرا ظاهر في قد الله جل شأنه بدون سيما صلاة السلام نقصني الله صليك محمد صلى الله عليه وسلم كجوز شني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبيكو يبريت Bojite se Allah dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Večeras uz Allah subhanahu wa ta'ala pomoć nastavljamo sa našim tumačenjem sure Al-Kahf, tačnije od 54. do 59. ajeta, gdje ćemo se večeras družiti sa ovim ajetima, sa komentarom ovih ajeta. I molimo subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji žive sa Kur'anom i koji žive u okrilju i hladu kur'anskih ajeta. Draga braću, u prošlom predavanju smo govorili i bilo je govora vezano za kazivanje o Adamu a.s. i Iblisu i kada je Iblisu naređeno da učini seđdu Adam. Jer rekli smo da je to bila seđda počasti, da nije bila seđda ibadeta, nego da Allah subhanahu wa ta'ala iz počasti prema Adamu je naredio melekima da mu učini seđdu. I tu seđdu je odbio da učini Iblis. Jer rekli smo da nam Allah subhanahu wa ta'ala na nekoliko mjesta u Kur'anu govori o tom događaju, radi bitnosti tog događaja, i daje nam do znanja da je uzrok odbijanja te seđde bila njegova oholost. I zato uvijek kada čitamo ovaj kuranski, kada naiđemo na ovaj kuranski događaj, na ovo kuransko ukazivanje, neka znamo i dobro treba da znamo da nam Allah subhanahu wa ta'ala to ukazivanje spominje prije svega da bi nas podučio, da bi nas odgojio, da budemo daleko od te osobine koja se zove oholost. I čuli smo riječ Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da kada govori za ovaj grijeh da kaže da neće ući u džennet onaj u čijem srcu bude koliko zarratun, trun, oholosti. Zarra u arapskom jeziku znači najmanje nečega. Znači najmanja količina neke stvari koja može da bude na dunjalku, to se zove zarra. Najmanja količina ove bolesti u čovjekovom srcu da se nađe, poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da ta osoba neće ući u džennet. I vidjeli smo iz govora islamskih učenjaka koliko je ta bolest opasna. Islamski učenjaci kažu da malo ko, pa čak i od uleme i od pobožnjaka, da se je sačuvao od ove bolesti. Malo ko i od uleme i od pobožnjaka da se je sačuvao od ove bolesti. Od koje bolesti? Od bolesti oholosti. I spomenuli smo i govorili smo i vidjeli smo zbog čega je ta bolest toliko velika. I vidjeli smo da ta bolest odvraća čovjeka od mnogih dobrih djela. Odvraća ga od lijepog ahlaka. Odvraća ga od prihvatanja savjeta. Odvraća ga od traženja znanja. Što je najgore i najteže u samo tome. I zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji su se izliječili od ove bolesti. Draga braćo, u kur'anskim ajetima sa kojima ćemo se večeras družiti, ponovo na jedan način ima govora o oholosti. Jer nam Allah subhanahu wa ta'ala u ovim kur'anskim ajetima govori o onima koji nisu povjerovali, zbog čega nisu povjerovali. I kaže nam, znači možemo razumjeti, da je to ponovo bila njihova oholost. I da su od te svoje oholosti i oholog ponašanja prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, a i prema svim poslanicima, da su tražili od poslanika sallallahu alaihi wa sallam da im dođe sa čudima. Da im dođe sa čudima. Pa su tražili od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam da učini da kroz Meku teku rijeke, da Meka postane puna bašta, da ide na nebesa, da donese knjigu sa neba, da donese meleke,
da dođu meleci, da dođe Allah subhanahu wa ta'ala i tako dalje. Na sve je to natjerala njihova oholost. I Allah subhanahu wa ta'ala ovu kuransku cijelinu, u ovih nekoliko ajeta nam počinje sa govorom o Kur'anu. Pa nam kaže, وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. Kaže, mi smo u ovom Kur'anu ljudima pojasnili svakojake primjere. Ali čovjek voli više nego, voli da raspravlja više nego, više nego neko drugi. Ali čovjek voli da raspravlja više nego neko drugi. Više nego šta. وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. Allah subhanahu wa ta'ala na ovom kur'anskom ajetu, draga braćo, kaže da je u ovom Kur'anu ljudima pouka i da je u ovom Kur'anu ljudima pojašnjeno sve. I to kroz razne načine i primjere. Šta znači da nam Allah subhanahu wa ta'ala kaže u ovom Kur'anu na svakojake, kroz svakojake primjere ljudima pojašnjavamo. Ljudima pojašnjavamo istinu. Ali pogledajte ovaj izraz min kulli mathal, kroz svakojake primjere. Pa nam tako Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an govori o halalu i haramu. Kaže nam, o ljudi, ovo vam je dozvoljeno, o ljudi, ovo vam je zabranjeno. O ljudi, ovo vam je naređeno, i tako da. Pa mimo toga imamo da nam Allah subhanahu wa ta'ala spominje nagradu za one koji dobra djela čine. Da nam spominje kaznu za one koja loša djela čine. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala nam kaziva o narodima koji su bili prije i zbog čega su ti narodi uništeni. Znači, pogledamo jednu tu raznolikost u kur'anskom tekstu. Da nije došlo da nam Allah subhanahu wa ta'ala govori samo kazivanjima. Pa da su to samo neka kazivanja iz koje mi trebamo zaključivati. Nego imamo ajeta gdje nam Allah subhanahu wa ta'ala jasno govori, ovo vam je dozvoljeno, ovo vam je zabranjeno. Pa imamo kroz primjere da nam se možda ista ta stvar predočava. Da nam Allah dželšanu kroz primjer, kao što smo vidjeli ovdje u suri Kef. Da nam Allah dželšanu kroz primjer dvojice ljudi, jedan imao bašte, drugi imao bašte. Allah subhanahu wa ta'ala nam navodi ono što je u drugim ajetima rekao. Šta znači da se čovjek osloni samo na sebe, da se osloni na svoj dunjaluk, da samo svoje srce veže za dunjaluk i kakav će mu biti svijet? Znači, pogledajte Allahove subhanahu wa ta'ala milosti, kako Allah dželle šanuhu iz milosti prema ljudima, kroz svakojake primjere i pojašnjava istinu. Kroz svakojake primjere i pojašnjava istinu. Allah subhanahu wa ta'ala nas poziva. Sari u ila magfiratin. Požurite ka oprostu. Požurite ga oprostu i džennetu čija su prostranstva koliko nebesa i zemlja. Pa nam Allah subhanahu wa ta'ala kaže i nemojte se približavati tome. Ne činti, nego nemojte se približavati tome. Pogledajte Allah subhanahu wa ta'ala milosti. I pogledajte od Allah subhanahu wa ta'ala milosti da nam je dao taj Kur'an koji će ostati sve do sudnjeg dana, koji će nam pojasniti svaku stvar. Nema ni jedne stvari od hajra, a da Allah dželle šanuhu nije spomenuo. Niti jedne stvari od šerla, a da Allah dželle šanuhu nije to spomenuo. I zato pogledajte. Na svakojake načine nam Allah subhanahu wa ta'ala pojašnjava. وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. Ali čovjek voli da raspravlja. Priroda čovjeka je da voli da raspravlja. I zato kada mu dođu jasni dokaz, kaže manek. Manek. I traži opravdanje da odbijete jasni dokaz. Tako se nekad dešava. I sa samim vjernikom. Tako se ponekad dešava i sa samim vjernikom. Da neke stvari, neku svoju slabost opravda na neki način, raspravljajući. I zato je zabilježio Imam Buhari Muslim, da jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao svojoj kćerki Fatimi radijallahu ta'ala anha na vrata. I Ali. I da im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokutao. Došao im je po noći. Znači pogledajte ovdje sada poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao oca. Kao oca koji odgaja svoje dijete. Odgaja svoju kćerku i odgaja njenog zeta, njenog muža, svog zeta, odgaja i nakon što je udao svoju kćerku. I dolazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem na vrata i kuca im. I našao ih je da su bili spavali, našao ih u snu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ela tu salijan. Kaže, zar ne klanjate? Zar ne klanjate? Zar ne obavljate noćni namaz sada? Pa kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, kaže, ja Rasulullah, anfusuna bijedillah. Kaže, naše su duše u Allahovim rukama. In ša'a en jeba'athaha, ba'athaha. Kaže, ako Allah hoće naše duše da proživi, to jeste da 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 se probudimo, mi bi se probudili. Znači, poslaniku sallallahu alaihi wasallam se je pravdao zbog čega se nije ustao na noćni namaz. Kaže, u Allahovim rukama je sve. Normalno, sve u Allahovim rukama.
Iako Allah hoće da nas probudi, probuće nas. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem okrenuo i kaže, čuo sam ga kako udara od svoju nogu i govori, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. I citira ovaj kuranski ajet. Kako čovjek voli da raspravlja. To jest u smislu, trebao je da rekne, nismo se probudili. Allahu poslanik tako ćemo učiniti. Znači jedna da kažemo stvar koja je mala. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgaja ashabe i odgaja prve generacije. Da na tim malim stvarima koje su pohvalne, ne treba čovjek da raspravlja, nego da se trudi koliko može. Ako ne može, neka kaže, nisam istog razloga uradio. Ali ne da tu dolazi međala, odnosno prostora, za samu raspravu. Jer zato u Madisu možete vidjeti Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam kao oca. I zato, draga braćo, mi čitamo hadise o dobročinstvu prema roditeljima, prema majici, dobročinstvu također prema ocu. Jer poslanik sallallahu alaihi wa sallam u onom hadisu kaže, Allahu poslanik, kome je da čini dobročinstvo? Kaže, čini majici, kome je zatim majici, kome je zatim majici. Pa tek četiri put je spomenuo zatim ocu. Znači vidimo ovdje dolazi dobročinstvo ocu. Ali otac, draga braćo, ovo dobro zapamtite. Otac mora da zasluži to dobročinstvo oko svog djeteta. Istina je da ono samim tim što si ti otac djetetu, da to dijete obavezno tebi čini dobročinstvo. Ali učini ti i zasluži da to dijete iz svog srca čini dobročinstvo prema tebi. Kada ti kaže babo, Allah mu se smilovo, Allah mu oprostio, da kažeš da to bude iz njegovog srca. I zato, znači ovo kažem i onima koji nisu oženjeni. Ali ovo stvar je bitno da se o toj stvari razmišljamo. Da razmišljamo kakvi ćemo biti kao očevi. Ako nismo sada, bit ćemo to. I da odgajamo svoju djecu. Da ih odgajamo na lijep i fin način. Na Kur'anu i na sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Da nas ta djeca u istinu voli. Znate li, draga braćo, da imate danas djece od ljudi muslimana koji su ovako muslimani ko mi nose brade, slijede sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a da im djeca koja su možda od 10 do 15 godina da kradu u policama. Oni tu djecu dovode i u džamiju, i djeca uče Kur'an i tako dalje, međutim djeca zna se desiti da ufate da kradu. Zato što taj odgoj je na neki način odgoj na silu. I nije na odgoj na lijep način da pridobiješ dijete. Da dijete i kada je s tobom i nije s tobom da čini iste stvari. A ne da samo radi neke stvari od straha i straha prema tebi. I zato to dobročinstvo, ovdje samo napominjem ovu stvar, jer nam nije tema večerašnjeg govora. Čovjek treba da zasluži kod svog djeteta. I zato odgajajte vašu djecu. Provodite vremena sa svojim porodicama. Razmišljajte o tome kako ćete odgajati vašu djecu. Da vaša djeca budu na Kur'anu i na sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I vi također činite dobročinstvo prema vašim roditeljima. Jer kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam da je rida Allah, da je Allahovo zadovoljstvo fi rida al-walidain, u zadovoljstvu roditelja. A da je Allahova srđba u srđbi roditelja. Ako su tvoji roditelji zadovoljni s tobom, i Allah će biti zadovoljni s tobom. Ako tvoji roditelji nisu zadovoljni s tobom, ni Allah subhanahu wa ta'ala neće s tobom biti zadovoljni. Hoćeš da tvoje dijete čini dobročinstvo prema tebi, čin ti dobročinstvo prema svom roditelju. Draga braću, nije mala stvar da čovjek zadobije dobročinstvo. Da dobije dobročinstvo svog roditelja. Ja sam pričao, mislim za Ramazan, na ramazanskim sjelima, da kad sam bio dole zadnji put u Saudijsku Arabiju, u Rijadu, da sam bio kod jednog šeha i sjedio kod njega, a da je taj šeha sutra nam preselio. Poginuo u saobraćajnoj nesreći, zajedno sa svojom ženom i sa tri kćeri. I bio sam na dženazi, bila je velika dženaza, klanio je muftija Saudijske Arabije, tu dženazu. Dolazili su kući i od muftije do prinčeva da ocu izraze saučešće. Međutim, jedan moment, od svih tih momenata, a mnogo je tu bilo momenata za pouku i poruku, jedan moment me je ovako učinio da razmišljam. Kad smo tu došli i salamili se s njegovim babom, svana dolazimo, čovjek osmije mu na licu. Svana, što znači mu'min koji ima sabora. I kaže priča, govori svana, kaže, ovo je Allahu kadar, Allahu određenje. A kaže, ja sam, kaže, nakon što smo klanjali dženazu, nakon što smo ju kupali.
Kaže, stao sam svakome od njih na kapru. I rekao sam Allah, ja sam sa njim zadovoljan, pa budi i ti zadovoljan. Pa sam otišao sinu, pa sam otišao nevjesti, pa sam otišao unukama. Svakome od njih sam stao na kapru i rekao sam, Allahumma inni radin anni farda anu. Allahu, ja sam sa njima zadovoljan, pa i ti budi zadovoljan. Da čovjek do ovog dođe nije mala stvar. I zato Allah sam radio, činite dobročinstvo svojim roditeljima. Činite dobročinstvo svojim roditeljima. Allah će dati da i vaša djeca čine dobročinstvo prema vam. Međutim, da se vratimo na ovaj kuranski ajet. I pored toga što je Kur'an jasan, ljudi neće da vjeruju. Zbog čega ljudi neće da vjeruju? Radi svoje oholosti. I Allah subhanahu wa ta'ala nam u sljedećem kur'anskom ajetu kaže zbog čega ljudi neće da vjeruju. I kaže, وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ إِلَّا أَن تَأْتِيَهُمْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ قُبُلًا. Kaže, ljudi nije spriječilo od toga da vjeruju kada im je došla uputa i da traže oprost od svog gospodara, osim što su tražili da im se desi ono što se je desilo onima prije njih. Ili da ih snađe jasna kazna. Šta znači da su tražili ono što su tražili oni prije njih? Allah Dželešanu nam, draga braćo, na nekoliko mjesta u Kur'anu navodi, tačnije navodi se u suri Furqan, navodi se u suri Isra, kako su ljudi tražili od poslanika, bilo prijašnjih, bilo od poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kako su tražili da dođu sa čudima. Pa tako, na primjer, imate da su ljudi tražili, na primjer, od Saliha, alaihi sallam. Tražili su šta? Tražili su da nek nam iz ovog kamena izađe deva. I Allah Dželešanu je dao da iz tog kamena izađe deva. Pa su došli Musavu, alaihi sallam, i tražili su od njega čuda. Pa i Musa, alaihi sallam, donio čuda. Međutim, oni koji nisu htjeli da povjeruju, i pored toga što su i došla ta čuda, nisu povjerovali. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala na musuri Isra na jednom mjestu navodi kako su se ponašali prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pa kaže, وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ كُلِّ مَثَلٍ. Znači, ajet počinje slično kao ovaj ajet. Kaže, mi smo ljudima u ovom Kur'anu pojasnili svakojake primjere. فَأَبَا أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. Ali većina ljudi opet neće da vjeruje. وَقَالُوا لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ. I oni govore, nećemo povjerovati u tebe sve dok. I onda se na skoro čitavoj ovoj kuranskoj stranici navode te stvari koje su tražili od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Hafiz ibn Kasir u tefsiru navodi sa senadom ibn Jarir al-Tabari predaju, međutim u kojoj ima slabosti, povod objava ovog kuranskog ajeta. A to je da su se mušrici Mekke skupili i da su rekli, hajde da razgovaramo sa Muhammedom. Da vidimo je li uistinu poslanik. I onda su došli i tražili su od njega ove znakove. Međutim, svejedno bila ova predaja vjerodostojna ili ne, međutim imamo kuranski tekst. Pa u kuranskom tekstu se kaže da su rekli poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, vidiš gdje živimo. Živimo u Mekki. Sve oko nas u brda. Nemamo vode, nemamo rijeka, nemamo bašta. Ako si uistinu poslanik od Allaha subhanahu wa ta'ala, daj da kroz Mekku teku rijeke. I daj da ovdje bude bašti od palme, od hurmi, od palma, od loze, od svega. Pa onda su rekli, daj, da nam kaže ovo nebo rastvori. Pa da nam dođi sa knjigom, da nam dođi sa melekima i tako dalje. Sve su to govorili. Imam Ahmed je zabilježio predaju sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Abdullah ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu. Ova je predaja vjerodostojna. Da su Kurejšije Mekke rekle Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, iđa'al lana safa zahaban nu'minu bik. Hadis je vjerodostojan. Šejh Ahmed Šakir kaže za ovaj hadis da je vjerodostojan, također je rekao za sened ove predaje Hafiz ibn Kasir u svom dijelu Al-Bidaje wal Nihaje da je isnaduhu jayid, da je sened ove predaje dobar. Kaže, da su mušnici Mekke došli Allahumma poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i rekli, iđa'al lana, uda'u lana rabbak, a jeđa'al safa dhahaba nu'minu bik. Kaže, zamoli tvoj gospodar da saf, a znate šta je safa, imate safa i mrva, znači dva brdašca mala koja su bila, i danas kode na hađ, jedan od sastavni obreda hađa je šta? Trčanje saje između safa i mrva. Rekli su ovo brdo safa,
kaže zamoli tvojeg gospodara da ovo brdo učini od zlata. Da ovo brdo bude od zlata. Ako to učiniš, i ako to brdo bude od zlata, mi ćemo istin povjerovati da si poslanik od Allah subhanahu wa ta'ala. Dobro, sad ovdje imamo jedno pitanje. Čuda koja su davana prijašnjim poslanicima, ne vidimo da su data poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Vidimo da Musa dolazi sa tim jasnim ajetima, da baca svoj štab da se on pretvara u zmiju, jel tako? Zatim da Salih alaihi salam da iz stijene izlazi deva. Zatim da ovaj poslanik dolazi s ovim. Također, sa takvim stvarima sličnim je došao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Jer sami Kur'an je čudo. Jer Kur'an, da Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, čovjek koji nije pisao, ni čitao, dođe da sa jednom takvom knjigom, je čudo. I mudrost je što to, da kažemo, čudo ostaje pred ljudskim očima sve do sudnjeg dana. A i mimo toga bilo je znakova koji su ukazivali na poslanstvo poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jedan od tih znakova je bio da se mjesec prepolovio. Međutim, oni su tražili baš neki veliki jasni dokaz. Pa stražili tako ovdje da se, da brdo Safa da se pretvori u zlato. Ako to učiniš, onda ćemo tebe povjerovati. Pa kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, pa mi je došao melek Džibril. Allah subhanahu wa ta'ala poslao meleka Džibrila poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i kaže, ja Muhammed, inna rabbaka yaqra'u alaiki salam. O Muhammede, tvoj gospodar ti šalje salam. Subhanallah, pogledajte u hadisu. U hadisu ćete vidjeti ljubav Allah subhanahu wa ta'ala prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. I na kojem je mjestu bio poslanik sallallahu alaihi wa sallam kod svog gospodara subhanahu wa ta'ala. Inna rabbaka yaqra'u alaiki salam. Tvoj gospodar ti šalje salam. I kaže ti, in ši'ta ja'ala safa dahaba. Ako ti hoćeš, ako ti želiš, on će brdo Safa učiniti od zlata. O Muhammede, tvoj gospodar ti šalje salam i kaže ti, ako ti želiš, brdo Safa će postati brdo zlata. فَمَنْ كَفَرَ مِنْهُمْ بَعْدَ ذَلِكَ عَذَّبَتُهُ عَذَابًا لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. Ali ako i ko od njih ponevjeruje poslije toga, kaznit ću ih kaznom kao što nikada nikoga nisam kaznio. Ako hoćeš, daću da brdo Safa postane od zlata, ali ko od njih i poslije tog jasnog dokaza ostane u nevjerstvu, kaznit ću i kaznom kao što nikada nikoga nisam kaznio. Wa in shi'ta fatahtu lahum baba at-tawba war-rahma. A ako hoćeš, ostavit ću im otvorena vrata pokajanja i vrata milosti. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Bal babu at-tawba war-rahma." Kaže ne, nego vrata milosti i pokajanja. To jest ako od njih, od Kurejšija, da se ikada pokaje, i kada da se pokaje, da će mu Allah subhanahu wa ta'ala primiti tu tevbu. Znači pogledajte ovdje također milost i rahmet poslanika sallallahu alaihi wa sallam prema tim ljudima koji su mu se suprotstavljali. Pogledajte poslanika sallallahu alaihi wa sallam sabur prema ljudima koji su mu se suprotstavljali. Njegov rahmet prema njima. I zato, draga braćo, ako pogledamo ovaj Kur'an i ono o čemu nam govori ovaj Kur'an, kada nam govori o ljudima, Allah Đelešanu nam u ovom Kur'anu govori o nevjernicima. Govori nam o vjernicima. Govori nam o munaficima. I vidjet ćemo da su svakom vremenu to iste skupine ljudi. I zato Ibn Kesir, zato Hafiz Ibn Kesir, da mu se Allah Đelešanu usmilije, u tafsiru ovog Kur'anskog ajeta, kaže, yukhbiru Allahu ta'ala an tamarrud il kafara fi qadimi zamani wa hadifihi. Kaže u ovom Kur'anskom ajetu Allah Đelešanu nam govori i obavještava nas o nevjerstvu nevjernika u prijašnja vremena i u sadašnja vremena. To je su uzrok njihovog nevjerstva je bio isti. Bili oni prije nekoliko hiljada godina ili bili oni sada. I zato pogledajte, čovjek koji je vjernik, koji hoće vjeru, hoće uputu, Allah Đelešanu ga uputi da ne znam u kakvoj sredini živi, ko hoće uputu. Jer kao što kaže Sayyid Qutb rahmetullahi alejhi, وللهدى قلوب.
kaže, ima srca koji su za upute. I za upute su srca koja vole tu uputu. I zato vidite, Allah Đelešanu nam suri Tahrim govori o ženi Faraona. Govori nam. Pored svega toga povjerovala. Govori nam o ženama poslanika koje nisu htjeli da ne vjeruju. Govori nam o nevjernicima i njihovo nevjerovanje. Zato danas pogledajte, danas ljude koji su nevjernici. Koji ne vjeruju. Kako iste ove stvari kažu? Pa kažu, dobro. Ako ima, ja udubillahi ta'ala Boga, ako ima, pa što se ne desi to i to. Ako ima, što se ne desi. Iste stvari koje nam Allah subhanahu wa ta'ala govori. Pogledamo o osobinama licemjera, munafika, o kojima nam govori Kur'an. Kako su se obhodili prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, vidjet ćemo iste stvari. I zato čuditi se kako danas ima ljudi koji su možda i učili škole, učili islamske škole, učili islamske fakultete. Kada se vrate, počnu pozivati Allahu subhanahu wa ta'ala, hoće da ljudi prihvataju ih. Međutim, da tu ne bude iskušenja. Zar je moguće da se da'ava Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam proširi bez iskušenja? Ako nekada nekome, pojedincu ili nekoj grupi ili nekom mjestu da'ava počne bez iskušenja, to je došli znakova. To je od znakova, ako je počela i na početku bez iskušenja, lijepo ide se, znači da nešto tu nije u redu. Jer pogledajte, kako su se odnosili prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte kako su se odnosili prema muslimanima. Znači, to su sve stvari koje se ponavljaju. I zato kaže jedna arapska poslovica, tarihu ya'udu nafsa, kaže, historija se uvijek ponavlja. I zato pogledajte, otvorite knjige istorije Islama. I vidite, mnoge ove stvari koje se danas tamo dešavaju, sve ćete naći da se dešavale prije 500 godina, prije 600 godina, da se dešavale. Da je bilo ljudi koji su htjeli da ovu vjeru, da na njoj zarade, da od nje koristimo, isto tako da ste imali ljude koji hoće iskreno da Allah subhanahu wa ta'ala obožavaju. Zato pogledajte ovaj hadis, da se vratimo. I zabilježi imam Ahmed u svom musnadu na ovaj hadis i kako su mušnici Mekke tražili od poslanika sallallahu alaihi wa sallam da učini da Safa bude šta? Da Safa bude od zlata. Međutim, ko od njih poslije toga ostane u nevjerstvu, da će ga Allah subhanahu wa ta'ala kazniti kaznom kao što nikada nije kaznio. Ovdje također možemo vidjeti kako su nevjernici u svakom vremenu ljudi koji su holi. Kako su ljudi koji su šta? Koji su holi, dok su vjernici ljudi koji su uvijek ponizni. I zato je zabilježio imam Ahmed također hadis, imam Tirmizi od Ebu Umame radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: Arada li rabbi an yaj'ala badha Makka dhahaba. Kaže, moj gospodar mi je ponudio da učini badha, neke dijelove Mekke od zlata. Da učini Mekku od zlata. Pa sam kaže, rekao, la ya rab, bal aju'u yawma wa ashba'u yawma. Kaže, ne gospodar, nego želim da jedan dan budem gladan, a da jedan dan budem sit. Ne gospodar, nego jedan dan da budem gladan, a jedan dan da budem šta? Da budem sit. Pa kaže, kada ogladnim, da se onda, kaže, obraćam. A kaže, kada sam sit, da ti onda šučuram i da ti onda zahvaljivam na blagodatima koji si mi dao. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala na mojim kuranskim ajetima govori o prirodi poslanika. I šta je bila zadaća poslanika? Pa kaže, وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنْذِرِينَ. A kaže, mi poslanike svoje nismo slali, osim da donosne radosne vijesti i da upozoravaju na kaznu. Allah subhanahu wa ta'ala nam ovdje govori o nečemu što je bilo vezano za svakog poslanika. A to je da je svaki poslanik dolazi i samo ljude opominjao. مُبَشِّرِينَ وَمُنْذِرِينَ. Ljudima su donosili radosne vijesti. Ali kao što su im donosili radosne vijesti, isto su i tako upozoravali. O ljudi, kod vas bude činio to i to, znači ga Allah subhanahu wa ta'ala kazna. Upozoravali su ljude, jer Allah subhanahu wa ta'ala, draga braćo, nijedan narod ne kažnjava prije nego što mu pošalje opominjača. Nijedan narod ne kažnjava prije nego što tom narodu dođe opomena. I zato Hafiz rahmatullahi alaihi ibn Kesir ovdje kaže: قبل العذاب. Prije nego što bi ih kaznili.
To jeste, nijedno selo, nijedan grad ne bi kaznili prije nego što bi im poslanika poslali. Jer to je Allahu dželešanu milost prema ljudima. To je Allahu subhanahu wa ta'ala milost prema ljudima. I tako isto vidimo da čovjek u islamu, ako za neku stvar ne zna, da ga Allah subhanahu wa ta'ala neće za to kazniti. Da čovjek ako neku stvar ne zna, da ga Allah subhanahu wa ta'ala za tu stvar neće kazniti. I onda nam kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِدُوا بِهِ الْحَقِّ وَاتَّخَذُوا آيَاتِ وَمَا أُنذِرُوا هُزُوًا. Ali oni koji ne vjeruju, oni raspravljaju i oni žele da ugase istinu. Oni raspravljaju i žele da ugase istinu. I uzimaju moje ajete i ono sa čim su upozoreni za ismijavanje. Ismijavaju se sa mojim ajetima i ono sa čim su upozoreni. Allah subhanahu wa ta'ala nam, nakon što nam je spomenuo ovdje prirodu poslanika, kaže nam da je osobina ljudi koji neće da vjeruju, da šta? Da se bore protiv istine. Da se bore protiv istine i da se sa istinom ismijavaju. I zato islamski učenjaci, da mi se Allah dželešanu smiluje, kada su govorili o sunnetu, o sljeđenju sunnata Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, i o sljedbenicima sunnata, i kada su govorili o novotariji, i o sljedbenicima novotarije, spomenuli su koje su to osobine sljedbenika novotarije. Koji su to ljudi koji su novotari? Jer zbog čega su novotari novotari? Novotari su novotari zato što se pri njima nalaze neke od osobina nevjernika. Jer ako pogledamo u osnovi novotar nije nevjernik. Ako ne dođe, osim ako dođe sa novotarijom, koji je kufr. Jer, ovo dobro zapamtite, novotarija, ima novotarije koja nije kufr, a ima novotarije koja je kufr. Na'udhu billahi ta'ala, na primjer novotarija, ljudi koji kažu da Allah dželešanu svugdje oko nas. To mimo toga što je novotarija, to je nevjerstvo i to je kufr. Wal'iyadhu billahi ta'ala. I zato čovjek koji kaže da Allah dželešanu svugdje oko nas, pa i u izmetu, i u čenif, i jome, da Allah dželešanu toga sačuva, ta osoba nevjernik. Takva osoba je šta? Nevjernik. Međutim, ima drugi vrsta novotarije, a to su novotarije. Koji su novotarije? Koji su grijeh? Ali nisu kufr, nisu nevjerstvo. Znači, tu stvar trebamo da. Zbog čega je novotar novotar? Novotar je novotar zato što je odbio neke stvari od sunneta poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato ćemo vidjeti da se pri takvim ljudima nalaze neke od osobina nevjernika. Isto kao što se kod nekog od griješnika mogu da se nađu neke osobine licemjera i nevjernika. Međutim, nisu sa tim licemjeri. I nisu sa tim nevjernici, nego su samo griješnici. Jedna od tih osobina, draga braćo, novotara, jeste da hoće da ugase istinu. I ona mišljenja koje su oni prihvatili, a prihvatili su je radi svojih strasti, nisu je prihvatili zato što su ubijeđeni u to. Jer ulema ehli sunnata wal džemata novotari još naziva ehlul ahva ili ashabul hawa. Naziva im sljedbenici strasti. Mimo toga što se nazivaju u islamskoj terminologiji sljedbenicima novotarije, novotari, nazivaju se također sljedbenicima strasti. Zbog čega? Zato što daju prednost svojim strastima nad hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Nad hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato ćemo vidjeti jedna od tih osobina. Jeste da se bore da ugase istinu. Ovdje gdje se pojavi sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, hoće da to ugase. I bore se. I radi na tome. I zato ćete vidjeti kroz istoru koliko puta smo spomenuli i govorili o imamu Ahmedu, rahmetullahi alaihi, i o njegovom sljeđenju sunnata. I kako se ljudi borili da ugase taj sunnat sa kojim je došao imam Ahmed. Međutim, imam Ahmed koji je saburo i godinama, i godinama, i godinama, i godinama, i godinama je saburo, Allah dželešanu je dao da dođe da pobjedi taj sunnat. I zato se ponovo vraća na taj govor i kaže vam da je za pravi put potrebno sabura. Da je za pravi put potrebno šta? Da je potrebno sabura. I da oni koji daju prednost svojim strastima, iako znaju da je to uputa. Ima li danas muslimana koji čita Allahu dželešanu u knjigu? Koji čita Allahu dželešanu u knjigu, a da nije našao da je obaveza žene muslimanke da bude pokrivena? To je našao obični čovjek koji je uzeo prvi put Kur'an u ruku. Našao je na dva mjesta u Kur'anu. Međutim, danas imate ljudi koji su studirali u arapskom svijetu, znaju arapski jezik da govore, međutim kažu, nije obaveza žene da bude pokrivena. A'udhu billahi ta'ala.
jel dođu sa stvarima, pa kažu nije ovo danas islamska država, nisi obavezan da ti žena bude pokrivena, jel ti dolazi sa drugim stvarima, vakajan al insanu atfarašen džagara, a kako insan voli da raspravlja. I onda govori, mimo ti svoji slabosti, onda govori o onome kome je žena pokrivena, kako to ne odgovara ovom vremenu, kako govori o onima kod koji se našli neke od osobina sunnata poslanika sallallahu alaihi wasallam. Dragom reći, te stvari nemojte da vas čude. To su stvari koje su se dešavale svakom sljedbeniku istine prije. I mimo ti njihovi i njihove borbe protiv istine, oni se smijavaju sa tim. Oni se šta? Oni se smijavaju. Zato ćete naći da sljedbenici novotari, sljedbenici strasti, ćete naći da se smijavaju sa nekim stvarima koji su sunnata poslanika sallallahu alaihi wasallam. Da se smijava s ovim, da se smijava s ovim, da se smijava s ovim. Kad mu kaže, boj se Allaha, poslanik sallallahu alaihi wa sallam tako činio, došlo u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam tako, nećeš naći da obraća pažnju na to. I zato nam onda sljedeći kur'anski ajet, Allah subhanahu wa ta'ala nam govori, a draga braću, ovo je jedan ajet o kojem čovjek treba mnogo da razmisli. To je kur'anski ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala govori o stanju čovjeka nakon što mu dođe opomena. Nakon što mu dođe opomena. I kaže, وَمَنْ أَظْلَمُ مِنْ مَنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَأَعْرَضَ عَنْهَا وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَهُ. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Ovo je govor Allahom, reču. Kaže, ko je veći zulumčar? Ko je veći zulumčar? Ko je veći nepravednik od onoga koji se opomene Allahovim ajetima? A on se okreni. Koji je veći zulumčar od onoga koji se opomene Allahovim ajetima. Allahovim ajetima. Allahovim ajetima on se okrene od toga. On se ima kad demet jeda. I zaboravi. Zaboravi ono što čine njegove ruke. To jeste ne uzme u obzir. Zato kaže Hafiz ibn Kesir, rahmetullahi alihi, to jeste zaboravlja te svoje grehe koje čini. Ne obraća pažnju na njih. La ilqi laha bala. Ne obraća pažnju. Niti razmišlja o tome. Draga braću, Allahu dželle šanuhu milost je da čovjeka ne kažnjava prije znanja o tom djelu. Znači nešto nisi znao, nisi imao priliku da to naučiš, Allah subhanahu wa ta'ala će te oprostiti. Međutim, imao si priliku da to naučiš. Pogotovo ako je došlo to do tebe, došlo neko i rekao ti, brate, da te Allah dželle šanuhu nagradi, to je samo zabranjeno. Zbog čega? Na osnovu ajeta. Zbog čega? Na osnovu hadisa. Došao ti neko i rekao ti, Allah dželle šanuhu je to zabranio. Allah dželle šanuhu to naredio. Donese ti jasni dokaz. Čovjek okrene svoju glavu od toga. Okrenuje glavu od Allahovog ajeta. A pogledajte od ovog kuranskog ajeta. A ko je veći zulumčar od onoga koji opomenut sa Allahovim ajetima, a poslije toga okrene svoju glavu od toga. Inna dja'alna ala kulubihim akinnatan an yafqahuhu. Kao kazna za takvu neku stvar. A to može, draga braćo, biti za jednu stvar. Jer ti jedna stvar dođe od upute, da okreneš svoju glavu od toga i da te snađe ova kazna koju Allah dželešanu spominje u ovom kuranskom ajetu. Ne misli se ovdje samo, jer ti ovo je samo vezano za nevjernike. U smislu ljudi koji uopšte okreću glavu. Nego sa jednom stvari koja od upute poslanika sallallahu alaihi wasallam, ti dođe čovjek i kaže ti, ili ti se u to uvjeriš, čuješ na predavanju, pročitaš, vidiš i okreneš svoju glavu od toga. Može da te snađe ovaj kuranski ajet. A to je gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna ja'alna ala kurubi makinnaka ne jifqahu. Zato, ili kazna za to, njihovo djelo što su činili, što su okrenuli, mi ćemo dati da na njihovim srcima budu prekrivači. A jifqahu. Da budu prekrivači tako da ne mogu da razumiju Kur'an. وفي اذانهم وقرا. I da ćemo da bude također brana na njihovim ušima. I zato vidite danas ljudi koje opominje neko. Dođe neko. Opomene. Na primjer, bilo da se radi o ljudima koje mi danas nazivamo džahilima. I bilo da se radi o nekom našem bratu. Na primjer, vidjeli smo brata. Vidimo brata u nekom grijehu. Radi neku stvar koju Allah subhanahu wa ta'ala zabrana. I dođeš i opomeneš ga. I opominješ ga, govori, međutim vidiš srce mrtvo. Srce ne reaguje. Kažeš subhanallah, da mene neko toliko poziva na haram, mašinija da zvob se. Međutim pogledaj, toliko ga poziva na uputu, neće. Toliko mu govorim, pa mu govorim na lijep način,
pa mu spominjem ajete, pa mu spominjem hadise, pa mu spominjem primjera, pa mu spominjem ovo, okrećeš se. Čovjek subhanallah kaže, ja rab da me poziva neko na haram, mršini odazvo bi se. Međutim, taj čovjek ne odaziva. Čovjek musliman klanja, pada Allahu subhanahu wa ta'ala na seđu, međutim, u nekom grehu, ovisnik za neku stvar koju je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. I ti vidiš, ne može da se, ne može srce da reaguje. I čovjek se pita zbog čega, subhanallah. Zato što je nekada, zato što je nekada u svom životu, zato tu stvar ako ste vidjeli, uzmite dobro pouku i poruku iz nje. Zato što je nekada taj čovjek odbio neku stvar od sunneta poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zato što je čovjek nekada odbio neku stvar od istine. Možda se nekad nama činio, mašallah, vidi ga. Maš čini, ne znam šta da mu se kaže, to bi učinio. Ali nije u svom srcu tako bio. I zato kažu islamski učenjaci, na smrti, kako će čovjek umrijeti? I na kakav način će umrijeti? Kako će biti? Hoće li biti njegov lijep svršetak? Taj lijep svršetak će biti ako je srce bilo dobro. Ne ako je samo vanština bila dobra, nego ako je srce bilo. Ako je srce bilo dobro. Zato što je nekada odbio neku stvar od upute. I zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a yafqahu wa fi adhanihim waqra. Wa in tad'uhum ila al-huda fala yahtadu idhan abada. Ako i ti pozivaš na uputu, nikada oni neće na uputu krenuti. Ako i pozivaš na uputu, nikada se na uputu neće odazvati. Zbog čega? Zato što su imali priliku. I odbili su. I Allah Đelešanu i kasnije. Iako Allah Đelešanu milost je velika i široka. I Allah Đelešanu nekoga i od njih može da uputi. I nakon što su odbijali. A to je Allah Đelešanu milost. I rahmu biha me ješa. Allah sa kojim se Allah Đelešanu smiluje kome on hoće. I kada hoće. I ako hoće. Gdje se Allah Đelešanu usmilio kome hoće, i ako hoće, i kada hoće. Ali, što smo mi muslimani, što klanjamo, ne znači da će nam se Allah Đelešanu usmilovati. I kažemo, široka Allah Đelešanu milost. Pogledajte ovaj kur'anski ajet, šta nam se kaže. Kako Allah Đelešanu kažnjava, i zato, draga braćo, bojite se Allah subhanahu wa ta'ala. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da učini da Kur'an bude naš odgajatelj. Da Kur'an odgoji naše srca. Ne da danas, ovo vrijeme u kojem živimo, da odgaja naše srca. Jer danas ako bi se prepustili i opustili ovom društvu, i kako ljudi danas žive, i šta danas ljudi gledaju, i šta danas ljudi slušaju, i da čovjek bude onako kako ljudi od njega traže, taj čovjek će skrenuti s pravog puta. Zato molimo Allah subhanahu wa ta'ala da Kur'an bude. I da pogledajte. Zar se čovjek ne osjeća ljepše? Zar se čovječija prsa ne osjećaju šira nakon što poslušao ovaj kuranski ajet. I razumije ovaj kuranski ajet. Allah Đelešanu dadne da taj kuranski ajet uđe u tvoje srce. Koji je veći zulumčar od onoga koji biva opomenut ajetima Allahovim, ajetima njegovim, pa se okrene i zaboravi to što čini. Mi smo dali na njihova srca prekrivače da ga ne razumiju. I u njihovim ušima su pregrade. Ako i ti budeš pozivu, nikada neće krenuti pravi put. Pogledajte ovaj kuranski ajet. Pogledajte ovaj kuranski ajet. Možda sad da nam neko daje čitao bogatstvo dunjaluka, draže nam je to što smo čuli i što smo razumili ovaj kuranski ajet. Allah Đelešanu nas podučava. Podučava nas pojavama na dunjaluku, stvarima koje se dešavaju među nama. Zbog čega neki ljudi idu putem istine? Zbog čega neki ljudi idu putem neistine? Ali braćo, da se vratimo na onaj kuranski ajet koji smo tumačili prije dvije večere i da ga povežemo s ovim večeras. A to je kada je spomenut onaj od prizora sudnjeg dana. Kada će čovjek u svakom od nas, od desne moje strane do moje lijeve strane, do mene sam. Svakom je od nas na sudnjem danu će biti data knjiga. Knjiga naših dijela. E čovjek kada uzme tu knjigu, će reći teško nama. Ja vajletena mali hadal kitab la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ova knjiga nije izostavila. Pa smo rekli da prvo što će primijetiti šta? Svoje male igrije. Prvo što će ti ljudi koji zakukaju, griješnici i nevjernici i novotari, da prvo što će vidjeti da će vidjeti svoje male grijehe. I zato, braćo, bojite se male grijeha. Strahujte za male grijehe. Bojite se pogleda.
Bojite se slušanja što je zabranjeno, gledanja što je zabranjeno, govora koji je zabranjen. Jer to ne dolikuje onome koji se druži sa Allahom subhanahu wa ta'ala knjigom. Bojite se radi tih grijeha da nas ne zadesi ovo što se ovdje spominje. Da budemo pomenuti, međutim da okrećemo svoju glavu. Nego neka naša srca budu srca koja će biti žedna za Kur'an. I sad to obraćam. Ovo opet vežem i kažem. Imate priliku da naučite učiti u Kur'anu. I nemate priliku da naučite pravilno učiti u Kur'anu. Imate priliku da naučite da što više znate Kur'ana na pamet. Da se svaki dan družite sa Kur'anom. Da svakodnevno čitamo ovo. Da svakodnevno se družite i da se družimo sa tefsirom kuranskih ajeta. A savjetujem vas da svaki dan čitate tefsir Kur'ana. Da svaki dan otvorite i čitate. Da Allah dželešanu nagradi braću koji su napravili tefsir Ibn Kesira. Pa makar sažetak, to je sažetak, ne originalna verzija, nego sažetak jednog šeha Muhammeda Nesiba Rifaija, koji je došao, izbacio neke predaje. Međutim, to je tefsir, znači ono je sve što je u njemu, to je tefsir Ibn Kesir. Pa alhamda imamo priliku da dođemo do njega vrlo lako. I zato čitajte i družite se, jer to je druženje sa Allahom subhanahu wa ta'ala riječima. Sad ćemo ovdje kod 57. ajeta i molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji se druže sa Kur'anom i kojima će Kur'an biti uputa u njihovim životima. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh.